to, o svojim, znači to se dobima. Pa koliko onda, Ante, mora biti debljina tog, na neki način, leda, ako je gore minus 240, a dolje u dubini je, ne mogu, je to i dalje led, pa se izbacuju samo sitni kristalići, ili ima nešto i tekućeg? Pa izgleda da je taj led debljine vjerojatno više desetaka kilometara. No, kada jednostavno zbog nekakvog tlaka iznutra, kada jednostavno se probije, recimo probije se recimo voda, pa onda kasnije ta voda na neki način spari, prolazi vodenu paru, ali tu se spariju ledeni kristalići i sve to znači biva izbacivano upravo kroz te pukotine na tom samom Enkeladu. Dakle, možemo reći jednostavno materijal iz tog oceana kroz pukotine se uspije znači probiti i onda naravno zbog određene brzine kod izbacivanja on može dostići znači vrlo, vrlo velike visine. Dakle, mi niko ne zna točno zapravo koliko je ta ledena kora debljine, ali vjerujemo da ona debljine vjerojatno više desetaka kilometara. Naravno, znanstvenici imaju u planu onako malo nižu budućnosti poslati posljedne letilice. Prva stvar bi bila posljedna letilicu koja bi ušla u orbitu oko Enkelada, koja bi proletila kroz te gizine.